pravo na novčana sredstva za izgradnju, učešće u kupovini, odnosno kupovinu porodično stambene zgrade ili stana, poslije rođenja deteta, ostvaruje majka za dete rođeno 1. januara 2022. godine i kasnije, pod uslovom da je državljanin Republike Srbije i da ima prebivalište u Republici Srbiji. Takođe, ovo pravo može ostvariti i majka strani državljanin sa statusom stalno naseljenog stranca, ako je dete rođeno u Republici Srbiji i ili je državljanin Republike Srbije. Izuzetno ovo pravo u slučaju smrti majke ostvaruje i otac deteta. Ono što je značajno iz zakona, eto čisto da napomenem kao za ovaj pravo na novčana sredstva za kupovinu kuće i izgradnju kuće posle rođenja deteta, ostvaruje majka za novorođenog deteta pod uslovom da prvi put stiče u svojinu porodično stambenu zgradu ili stan na teritoriji Republike Srbije. Vlada je donela uredbu o bližim uslovima i načinu ostvarivanja prava na novčana sredstva za izgradnju, učešće u kupovinu, odnosno kupovinu stana ili kuće po osnovu rođenja deteta i na osnovu obaveštenja koje smo dobili od našeg nadležnog ministarstva o primjeni uredbe, grad Pirot je imenovao lice, odgovorno lice za realizaciju postupka, za realizaciju poslova koji se odnose na ostvarivanje ovog prava.